Više od 80 voćara iz gradiškog dijela Potkozarija Lijevče polja izložilo je proizvode na ovogodišnjoj manifestaciji Dani voća Potkozarije 2023. Okupljeni proizvođači, pored tog što su predstavili različite voćne vrste i sorte, uglavnom su se žalili na ogromne ovogodišnje gubitke. Kod većine prinosi su prepolovljeni. Evo mi voćari svake godine pričamo bit će bolje, nadamo se boljem, a ono ko za inat sve lošije. Inače bavim se proizvodnjom kruške, nekih 2,5 hektara. Nešto je pokriveno mrežom orošavanjem, za proljeće će biti pokriveno sve. Međutim, svedoci smo i oni koji su imali mrežu da su ove godine imali orošavanje kompletnih sistema, tako dalje, znači vrijeme je nemilosrdno. Pojavljuje nam se stjenica kao novi problem. Šta ćemo, kako ćemo, vidjet ćemo. Imam hektar i pod dunje koja je tek posađena, znači očekujemo neki rod u narednom periodu i sve kako gledamo upućuje na to ili ćemo morati biti kompletni ili ćemo morati prestati sa proizvodnjom. Godina je teška, znači od početka samoga, znači vegetacije, od kasnih proličnih razjeva, lošeg vremena, pa onda onog julskog nevremena, znači za proizvodnju je godina katastrofalna. Međutim, uspjelo se nešto sačuvati šljive i pored tih svih teških uslova, ali je prinos da budemo načisto umanjeni za 50-60%. Pa kad bi vam rekao sada imam nekih hektar i po šljivija, da je prinos totalno devastiran, neki možda 10-12 tona, sve vam to govori. Znači u nekim normalnim godinama to bi trebalo biti barem 30-40 tona. Gradonačelnik Gradiške Zoran Adžić, obraćajući se prisutnima na ovoj manifestaciji, naglasio je da je Gradiška prepoznata kao najveći proizvođač voća na prostoru Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. On je rekao da ova godina zbog elementarnih nepogoda nije bila dobra za voćare kao i za sve poljoprivredne proizvođače. Šteta se u voćarstvu procjenjuje na oko 8,5 miliona konvertibilnih maraka. Dobra, da kažem jednostavno, za naše voćare i za sve poljoprivredne proizvođače, odnosno za sve naše sugrađane na prostoru grada Gradiške. Grad Gradiška je zahvaćena nekoliko puta elementarnim vremenskim nepogodama i moram reći da je voćarstvo zaista dosta stradalo. Procjena neke štete koje je izvršila naše gradska uprava obilaskom svih čitavog prostora grada Gradiške, negdje oko 25 miliona maraka je procijenjena materijalna šteta, od čega je u voćarstvu oko 8,5 miliona. Znači, značajna sredstva su, će izostati, odnosno prihodi će izostati našim voćarima. Vode se razgovori i vlada daje punu podršku da pomogne voćarima da premošte zaista u tešku godinu. Moram reći da je od nekih 1700 hektara koji se nalaze pod zasadima, voćarskim zasadima na prostoru grada Gradiške, negdje oko 650 hektara je oštećeno od elementarne nepogode od grada i da je to negdje oko 133 voćara su zahvaćena tim štetama. Pomoćnik ministra poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Saša Lalić rekao je da se svake godine voćarstvo suočava sa brojnim izazovima, te da će vlada Srpske ove godine određenim mjerama dati značajnu podršku cjelokupnoj poljoprivredi. Istakao je da je oko 4 miliona konvertibilnih maraka rezervisano za premiju za proizvedeno i prodato voće. Kad su u pitanju kapitalne investicije, tu imamo izuzetan odziv, 86 miliona konvertibilnih maraka već imamo rezervisanih sredstava od strane poljoprivrednih proizvođača, a ako pogledamo grad Gradišku i proizvođača sa područja grada Gradiška, skoro 11 miliona konvertibilnih maraka su oni rezervisali kad su u pitanju kapitalne investicije. Već imamo realizovanih i dostavljenih izvještaja od strane proizvođača skoro 40 miliona konvertibilnih maraka. Dakle, skoro 40 miliona konvertibilnih maraka je kupljeno već mehanizacije, opreme u prerađivačkoj industriji, objekata, tehnoloških inovacija, sistema za navodnjavanje i tako dalje. Ovdje su danas sa nama i moje kolege koje su zadužene za sprovođenje prvog javnog poziva. Evo, drugi je u toku kad je u pitanju sredstva mađarske vlade, Progresus, dakle Fondacija Progresus. Privrednu manifestaciju Dani voća kao i ovu granu proizvodnje podržao je ministar trgovine i turizma u vladi Republike Srpske Denis Šulić. Voće je sastavni dio gastronomske ponude Republike Srpske. Kada pričamo o turizmu, tri komponente važne su za Republiku Srpsku: netaknuta priroda, odlični ljudi, dobri domaćini i savršena gastronomska ponuda, a bez voća iz Potkozarja, bez jabuke iz Potkozarja, bez šljive iz Potkozarja, bez voća iz čitave Republike Srpske naša gastronomska ponuda ne bi bila na ovom nivou na kome jeste danas. Predsjednik Savjeta mjesne zajednice Gornji Podgorci Zvijezdan Panić naglasio je da su Podgorci poznati kao voćarski kraj, te da je ova privredna manifestacija veoma značajna za Gradišku i region. Ovdje se okupe poljoprivredni proizvođači, pretežno voćari, koji se ovdje druže. Znači, mi kao mjesna zajednica obezbijedimo im
hranu i piće, besplatnu hranu i piće uz pomoć aktiva žena u Kovjeracima, uz pomoć mještana, gradske uprave, normalno sa gradonačelnikom grada Gradiške Zoranom Adžićem, imamo stvarno dobru saradnju i svake godine mi nastojimo da odradimo ovu manifestaciju. Ova manifestacija je 16. po redu. Da, nije bilo pandemije, bilo danas punoljestvo. Osim voćara u Gornjim Podgracima predstavili su se izlagači meda, voćnih sokova, rakije i kompanije koje se bave proizvodnjom repromaterijala i mehanizacije za voćarsku proizvodnju. Na 16. danima voća zbog loše godine nije bilo dodjela nagrada, te izloženi proizvodi donirani su u humanitarne svrhe.